Delegacija vlade Srpske, predvođena premijerkom Željkom Cvijanović, boravila je u posjeti Srpcu. Potpisan je sporazum o finansiranju projekta donatorskim sredstvima vlade Srbije. Premijerka je prethodno posjetila proizvodni pogon preduzeća Kolektor CSL, koji je ove godine počeo da radi u poslovnoj zoni Crnaja. Sporazum o finansiranju projekta uređenja užeg centra opštine u vrijednosti od 100.000 evra sa načelnikom opštine potpisao je resorni ministar Zoran Tegeltija. Radit ćemo asfaltiranje i uređenje jednog parking prostora, ukupne površine preko 2000 kvadratnih metara, natkrivanje našeg tu igrališta, odnosno izgradnju tribina. Vlada Srpske u Srbac je u zadnjih 10 godina po različitim programima uložila oko 58 miliona maraka, a kroz kredite IRB-a plasirano je još oko 30 miliona. Oko 22 miliona maraka uloženo je u poljoprivredu ove lokalne zajednice. Ovdje se realizuju značajni projekti u oblasti vodoprivrede u značajnim iznosima. Evo do sada nekih 3 miliona je već realizovano. Idemo dalje tokom sljedećeg godine da ulazimo u novi ciklus realizacije. Dakle, tih projekata imamo vrijednost od 7 miliona maraka, s obzirom da je opština ugrožena s aspekta zaštite od poplava i da je ona ranjiva u tom smislu. Premijerka je iskoristila priliku i da posjeti jedno od najmlađih preduzeća na području Srpca. Kolektor je u Srbac stigao ove godine i zaposlio 90 radnika. Bave se proizvodnjom elektrokomponenti za automobilsku industriju. U Srpskoj posluju još od 2001. godine i zapošljavaju oko 460 radnika. Ja radim na završnoj fazi, znači završna kontrola ispitivanja komada, da li prolaze test, da li su dobri ili ne. Vremenom se stekne i znanje i brzina, rutina se stekne, tako da nije tako strašno. Na ovoj lokaciji računamo još 20-30 radnika u prvom kvartalu sljedeće godine, a sve ukupno Kolektor CCL u ovoj regiji zaposliće još dodatni 90 radnika. Predsjednica vlade i potpredsjednica SNSD-a Željka Cvijanović iskoristila je priliku da u Srpcu razgovara i sa opštinskim odborom stranke. Ona je dodala da je Srbac od osnivanja stranke jedno od najjačih uporišta SNSD-a, čak i u vremenima kada su postojale određene krize.